Preduzeće Medis svečano je danas otvorilo savremeno opremljeno postrojenje za preradu mesa. Vrednost investicije je oko 700.000 evra, a u preko 500 kvadrata površine proizvodit će se kačeno, sušeno, bareno meso kao i program salama. U ovom pogonu bit će zaposleno 10 novih radnika. Imajući u vidu zaista da smo razvili jedan solidan ili jako dobar trgovački lanac, koji sada prevazilazi kapacitete mogućnosti da nas neko drugi u kontinuitetu snabdeva. Mi smo procenili, ako hoćemo da na pravi način kategoriju mesa i prerade mesa plasiramo svojim potrošačima i da naši potrošači budu zadovoljni, da mi moramo ući u jedan takav projekat da napravimo svoju fabriku i da iz svoje fabrike na pravi način u kontinuitetu i sa boljim kvalitetom naše potrošače snabdevamo sa mesom. Plan je da se linija proizvodnje u narednim godinama širi, čime će biti zapošljavano još više radnika. Svečanom otvaranju prisustvovao je veliki broj privrednika i saradnika preduzeća Medius, kao i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, sa saradnicima. Kompanija Medius je jedna zaista domaća kompanija sa teritorije naše opštine i prosto smo srećni i zadovoljni da jedna kompanija koja je domaća i koja je i formirana u Staroj Pazovi, odnosno teritoriji opštine Stara Pazova, uspešna i da se razvija i da napreduje. Iz godine u godine smo svedoci da Medius zaista napreduje. Opština Stara Pazova će uvek biti na usluzi privrednicima, pogotovo domaćim, zato što prosto osjećamo nešto više prema njima, mada nije to nikak, mislim, nije to opravdan razlog, ali jedna ovakva kompanija Medius uvek nekako se uzbudi zaista u teškim vremenima, toliki napredak, zaista sam presrećan zbog toga. Novootvoreni pogon opremljen je najsavremenijim mašinama koje se koriste u obradi i proizvodnji mesa, čime Medius prati u korak velike proizvođače. Preduzeće Medius preko 20 godina uspešno posluje na teritoriji opštine Stara Pazova, a unazad par godina poverenje je dobilo i građana opštine Inđija, kao i gradske opštine Zemun.